U Belom dvoru priređen je prijem povodom krsne slave Karađorđevića svetog Andreja Prvozvanog, tokom kojeg je srpska dinastička porodica ugostila predstavnike vlade, diplomatskog kora, članove Krunskog veća, Krunskog saveta i Krunskog kabineta, predsjednike opština, akademike, kao i predstavnike MUP-a i vojske. Među zvanicama bili su i predstavnici monarhističkih klubova, međunarodnih organizacija domaćih i međunarodnih nevladinih organizacija, rotari klubova, kulturnih ustanova, sportskih saveza, medija, zdravstvenih ustanova, kao i veliki broj uglednih gostiju iz kulturnog, političkog, poslovnog, akademskog i javnog života Srbije.